Kancelarija je zapaljena jutros oko 6 časova i 45 minuta u vreme kada veliki broj građana odlazi na posao. Pričinjena je velika materijalna šteta na samom objektu, a također su izgoreli kompjuter i sva sudska dokumentacija. Uviđaj izvršio Zare Dinić, zamenik tužioca Osnovnog javnog tužilaštva u Vranju, kao i stručne ekipe iz Niša. Nekoliko pripadnika policijske uprave Vranje obezbeđivalo je objekat. U trenutku požara Dragan Nikolić nije bio u Vranju, već u Beogradu, s obzirom na to da je u toku zasedanje Skupštine Republike Srbije. On je za radio televiziju Vranje kratko prokomentarisao da je o svemu ovome obavestio koga treba i da očekuje hitnu intervenciju državnih organa. Inače, kancelarija poslanika Nikolića se nalazi u Partizanskoj ulici preko puta hotela Vranje. Povodom ovog slučaja saopštenjem se oglasila zajednica advokata u Vranju, koja najoštrije osuđuje napad na njihovog kolegu, advokata Dragana Nikolića, kome je zapaljena kancelarija. Ističemo da smo u više navrata do sada ukazivali na činjenicu da nepostupanje državnih organa koji su nadležni za otkrivanje i gonjenje izvršioca krivičnih dela u ranijim slučajevima napada na advokate nije dobro i da će takvo ponašanje izazvati stvaranje pritisaka, ugroženosti i nesigurnosti i na same advokate lično i na njihov rad u celini. Najnoviji napad i paljenje kancelarije naše kolege samo potvrđuje navedeno. Stoga insistiramo da državni organi preduzmu sve, ali sve mere radi otkrivanja izvršioca i njegovog ili njihovog privođenja pravdi, navodi se u saopštenju zajednice advokata u Vranju koje je potpisao predsjednik Dragan Stojanov.